Draga braće i sestre, danas slavimo sveti spomen na našega prvopastira, prvonačelnika, naš kamen temeljac na kome je crkva naša pomesna kroz vekove se zida u jednu prelepu božansku građevinu u kojoj su ugrađeni mnogi svetitelji našega roda. I svakako da je taj kamen temeljac naš sveti Sava najznačajnija i najbitnija za nas ličnost u istoriji našega roda i naše crkve. Od uvek i do uvek će tako i biti. Jer kao što mi hrišćani merimo vreme pre i posle Hrista i na osnovu njegovog čudesnog i slavnog dolaska među nas, božanskog ovaploćenja, mi kroz to tumačimo čitavu istoriju ljudskoga roda, ali u našim lokalnim okvirima presek istorije našeg naroda jeste Sveti Sava. Kroz njega merimo i one koji su bili pre njega, koji su na svoj način doprinuli da do njega dođe, a nakon Svetog Save merimo koliko smo verni, koliko smo odani zavetu koji je on nama dao. A naš zavet jeste sve za Hrista, Hrista ni za šta. Zavet Svetog Save jeste da budemo verna čeda crkve, da kroz svetu crkvu i kroz sveta bogosluženja, da na taj način projavljujemo svoju vernost Hristu Bogu, kroz držanje posta, držanje molitve, kroz pričešćivanje i kroz svako dobro delo u ime Božije koje smo kao hrišćani dužni da tvorimo. Ali Sveti Sava nas čeka i na kraju istorije, jer on je i pre i sada i posle, pre kao utemeljitelj naše crkve, sada na jedan mističan način prisutan među nama kada ga slavimo i molitveno prisutan među nama kada god prizovemo njegovo ime i kada mu se pomolimo. On je brzi pomoćnik i naš zaštitnik, samo što je naša greška i mana što ga često zaboravljamo i što ga ne pominjemo stalno u našim molitvama. Ali Sveti Sava je na kraju istorije kada će izaći svi narodi pred lice Boga živoga. On će kao pastir povesti stado našega roda i svedočiti za sve nas pred Hristom, a i mi ćemo zajedno sa njim svedočiti njega i njegovo sveto delo. Vrlo je bitno da znamo ko je za nas Sveti Sava, da ga se sećamo, da mu se molimo, da obnavljamo spomena njega, da učimo kroz njega i o njemu. Jer vas da je bilo i bit će vukova u jagnjećoj koži. Danas se pojavljuju razni nekakvi kvazi naučnici, istoričari, Bog zna šta, koji zaboravljaju na Svetog Savu i pokušavaju da nas vrate u neko vreme kada mi nismo bili kršten narod, kada smo bili pagani i tako dalje, i pokušavaju da nas ubede da je to bilo bolje i da je to bilo dostojanije našega naroda, i uče nas kako smo mi, imamo neku tobože plavu krv i da smo mi stariji maltene i od Adama i od Eve i da na to treba budemo ponosni. Svaka čast svemu tome, ali ne samo da zaboravimo da to nije naša toliko velika vrednost, koliko je vrednost taj izbor koji je Sveti Sava činio za nas i taj kolosek i taj pravac
koji je On propratio za nas i koji smo mi dužni i da pratimo i u kom pravcu da idemo. Tako da u današnje vreme mnogih kriza i kriza identiteta nas kao jednoga naroda koji ovdje živi vekovima, moramo da se setimo zapravo ko smo i ko su glavni nosioci našeg identiteta i našeg bića. I bez Svetoga Save nas tu apsolutno nema i bez Svetoga Save mi smo kao narod propali. I ono na kraju najvažnije, uvek da se sa ljubavlju sećamo i da ga volimo. Na taj način ćemo ga učiniti prisutni u našim životima. Sa ljubavlju kao što deca vole Svetoga Savu i tako i mi odrasli i svi da ga stalno volimo i da sa ljubavlju ga u srcu svome prizivamo i sa njim razgovaramo na jedan molitven i duhovni način, jer nije to njemu toliko potrebno koliko je on potreban nama. Neka je srećan i blagosloven ovaj današnji praznik, neka nas Sveti Sava, ko što je oduvek i danas čuva i kroz sve vekove vekova. Amen.